deca treba da žive sa onima koje vole, jer deca najbolje rastu voljena i kada vole. Deca imaju pravo na sestru i na brata, da ne ostaju sama kada odu mama i tata. Deca imaju pravo da uče i znaju za sve što ih zanima pitanja da postavljaju. Deca treba da znaju dokle je prava međa i da ono što čine nikoga ne vređa. Deca imaju pravo na igru do mile volje, sa drugom da se druže, s drugom je uvek bolje. Deca imaju pravo da svome cilju odlete, ko ptić iz svojeg gnezda, tako i svako dete.